Draga djeco, draga omladino, poštovane majke i sestre, draga braće, uvaženi domaćine, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Večeras je posebna noć. Posebna zato što je jedinstvena i više se nikada neće ponoviti do sudnjega dana. I ovaj završetak mjeseca Šabana nagovještava nam dolazak najdražeg gosta. Od momenta kada je Allah uzvišeni stvorio nebese i zemlju, kaže da je odredio inne iddete šuhuri inde Allahi 12 šahren. Allah je odredio da u godini bude 12 mjeseci. I poslanik alejsalatu vesselam to spominje da od momenta kada je Allah stvorio nebese i zemlju, odredio je da u godini bude 12 mjeseci. Od tih 12, 4 su sveta. Omladina je to naučila i naša djeca u mektebu. Sveti mjeseci su tri spojena, kaže poslanik alejsalatu vesselam. To su Zulkaade i Zulhidže, 11. i 12. hidžeski mjesec i prvi Muharrem. Ta tri mjeseca slijede jedan iza drugog i oni kao sveti mjeseci imaju posebnu vrijednost da su dobra djela u njima značajnija i bitnija, a da su i grijesi u njima onda teži. I mjesec koji se nalazi između Džumadel Uhra i Šabana, to je mjesec Ređev. Interesantno je, braćo i sestre, da Mubarek mjesec Ramazan ne spada u svete mjesece, ali zbog svojih posebnosti muslimani čitavog svijeta upravo Mubarek mjesec Ramazan sa najviše iščekivanja dočekuju, sa najviše čežnje i naravno najviše njemu posvećuju pažnje. Interesantno je da mjesec Ređeb, koji smo prošlog mjeseca proveli, većina se potrudi da i njega obilježi sa ibadetom. Poslanik alejsalatu vesselam upozorava da ovaj mjesec Šaban većina muslimana zanemari. A vrlo je značajno, važno i bitno da se i ovi mjeseci maksimalno lijepo iskoriste radi pripreme za doček najdražeg gosta, jer i fizički i duhovno, ako se pripremamo tako što provedemo dio dana mjeseca Ređeba i Šabana ili veći dio u postu, onda nam neće apsolutno nikakav problem biti dočekati s postom i Mubarek mjesec Ramazan. Vi znate da je na našim prostorima ovdje bio ade da se poste u Čajluci. Na turskom uč je tri, što znači da se poste tri mjeseca i mjesec Ređeb i Šaban, da se samo napravi i razdvoji taj dio i dočeka onda Ramazan i kompletan Ramazan provede u postu. Aisha radijallahu anha je rekla da je Allahov poslanik alejsalatu vesselam od svih mjeseci, naravno mimo Ramazana, najviše postio u mjesecu Šaban. Interesantno je, braće i sestre, da još uvijek u našoj lijepoj domovini imamo dosta svijeta koji nije baš spreman puno postiti. Većina kaže, mi ćemo se zadovoljiti onim što je farz. I teško im je. A vi znate da je poslanik alejsalatu vesselam podsticao da onaj ko bude ispostio jedan dan na Allahovom putu, ba'adallahu vajhehu seb'ina harifa, Allah će, vidite, za onoga koji bude postio jedan dan na Allahovom putu, udaljiti njegovo lice 70 godina pješačkog hoda od džehennemske vatre. Upravo sada dolazimo do onog najznačajnijeg dijela o kojem želim večeras govoriti, a to je zbog čega je onda Mubarek mjesec Ramazan toliko značajan, važan i bitan i zbog čega onda muslimani i muslimanke na tako poseban način pristupaju ovom Mubarek mjesecu. Zato što se već prvu noć Mubarek mjeseca Ramazana dešavaju planetarne promjene. Kada nastupi prva noć, kaže poslanik alejsalatu vesselam, Allah uzvišeni naredi da se potvaraju sva vrata dženneta, a da se pozatvaraju sva vrata džehennema. Da se sputaju šeitani i vođe džina. I da glasnik poziva, ja bagijel hajri akbil, o ti koji želiš dobro priđi. Wa ja bagije šerri edbir, a ti koji želiš zlo udalji se. Već od te prve noći, Mubarek mjeseca Ramazana, počinje jedan poseban hal ili ambijent.
Naše džamije se ispune džematlijama. Dodatno, daleko su posjećenije džamije u toku Ramazana, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego u čitavom svijetu je to tako. Muslimani tada znaju da je to posebna sezona, najznačajniji i najvažniji period u toku godine kada možemo najviše sevapa zaraditi i kod Allaha, stvoritelja nebesa i zemlje, postići najbolju nagradu, jer blago onome ko dočeka Ramazan na najljepši način, ko ga provede tako što će postiti, dakle, obilježiti njegove dane postom, a njegove noći dodatnim ibadetom, dakle, uz jaciju i obavljajući teraviju, da je to nešto što će ispuniti posebnim duševnim zadovoljstvom i učiniti da se uvijek uz Ramazan prelijepo osjećamo. To je za vjerničke duše najljepši period. Draga braći i cijenjene sestre, uzvišeni Allah u plemenitoj knjizi kaže u suri Al-Bekare, ja i juheledina amenu, o vjernici. Dok se obraća vjernicima, dakle, mi nastojimo odmah da na poseban način slušamo, pamtimo i pratimo. Šta nam to naš stvoritelj želi poručiti? Kutiba alejkum usijam, propisuje vam se post, kao obaveza. Kema kutiba alejledina min kablikum, kao što je propisan i onima prije vas. Dakle, nije to samo umetu Muhammeda a.s. naređeno, nego i narodima prije nas. Kema kutiba alejledina min kablikum, la'allekum tettequn, sa jasnim ciljem, a to je da biste se grijeha klonili, to jest da biste bili bogobojazni. U ovom našem večerašnjem susretu, za koji molim uzvišenog Allaha da bude susret koji će natkriliti meleki, i molim Allaha da na sve nas spusti smirenost, da nas obuhvati Allahova milost i da nam Allah oprosti grijehe prije nego što večeras izađemo iz ove džamije. Amin. Molim Allaha uzvišenog da ova večerašnja noć nam ostane u pamćenju ili sjećanju po nekoliko detalja koje želim podsjetiti sve nas, da o tome razmišljamo. Prvo, da dobro zapamtimo završetak ovog kuranskog ajeta. Zbog čega nam je propisan post? Da bismo bili bogobojazni. Da neko upita vas, momci, šta je to bogobojaznost? Je li to bosanski termin? Šta biste vi rekli? Šta je to bogobojaznost? Ili, hajmo pobliže, da vas neko pita ko nije musliman. Šta je to bogobojaznost, a vi idete u džamiju? Kako biste mu vi definisali šta je to bogobojaznost? Evo mi koji klanjamo godinama. Ko će nam se javiti? Slobodno. Ja volim na ovim predavanjima našim, ne vi samo da pasivno slušate, nego da budete aktivni. Hajmo skupa da promišljamo, da vidimo kako bismo mi objasnili nekom ili približili. Pazite, dakle, uzvišeni Allah jasno kaže u ovom kuranskom ajetu da nam je propisao post kao što je propisan onima prije nas, da bismo bili bogobojazni. Ima i prevoda da biste se grijeha klonili. Jel vam to ukazuje na nešto? Da biste se grijeha klonili. Šta smo kazali? Šta je bogobojaznost? Najkraća definicija jeste bogobojaznost je da izvršavamo ono što nam je Allah naredio, a da ostavimo i da se klonimo onoga što nam je Allah zabranio. Jel da ste svi vi ovo znali? Ali vam je bilo teško ovako definisati. A pogledajte kako je to jednostavno. Neke stvari mi imamo blizu sebe, ali ih nažalost vrlo često uopšte ne znamo cijeniti. Godinama neke stvari radimo, ali uopšte nismo svjesni njihovog značaja i vrijednosti. Na to ću večeras ukazati. Zato bih volio da me pratite i da ako Bog da večeras sa Allahovom pomoći potrudimo se da neke stvari pozitivno promijenimo u našem životu. Bogobojaznost jeste, dakle, da se potrudimo da u periodu dunjalučkog života radimo i izvršavamo sve ono sa čime nas je Allah zadužio. Allah nam je propisao, nakon kelime i šehadeta, da redovno namaz obavljamo. Da uz Ramazan postimo. Da kad steknemo imetak koji dosegne nisab, zekat dajemo. I da makar jednom u životu hadž obavimo. Zbog čega nam je ovo sve propisano? Pa sve nam je ovo propisano upravo da budemo uvijek na putu bogobojaznosti. Pogledajte, život naš na dunjaluku trebao bi stalno da bude usmjeren tim smjerom. Za namaz uzvišeni kaže inna salate tenha anil fahša i vel munker. Uistinu namaz odvraća od onoga što je ružno, nevaljalo
i što je zabranjeno. Dakle, što je u našoj vjeri zabranjeno, pokuđeno, onaj ko obavlja namaz, to onda ne bi smjelo biti spojivo. Nemoguće je da neko ko klanja ogovara druge. Nemoguće je da neko ko klanja krade. Nemoguće je da neko ko ispravno, kvalitetno, istinski, srčano klanja, da nemoralno živi. Nemoguće je da neko ko Ramazan provede u postu i sve namaze obavlja, da nakon toga Bajram slavi uz alkohol. Dakle, govorimo o onome što ne bi smjelo biti spojivo. Ali je li to spojivo kod nas? Kod nas u Bosni i Hercegovini imate slučajeva takvi. Čovjek klanja, a nakon toga ode u sportsku kladionicu da sebi uplati listić. Kako je to moguće? Dakle, zato što imamo puno onih koji obavljaju formom, ali uopšte ne ulaze u suštinu. Imamo one koji poste, ali uopšte nisu shvatili značaj i suštinu posta. Imamo one koji ustaju na sehur, dočekuju iftar, znaju da je u sehuru bereket. Poslanik ali selam kaže, te seharu, ustajte na sehur, sehurujte. Fe inne fi sehuri bereke, jer je u sehuru bereket. Allah i njegovi meleki donose salavat na one koji sehuruju. Subhanallah, to je poseban hal, poseban status. Za iftar kaže poslanik alejhi selam, la yazalu nasu bi khairin ma'ajalul fitra. Ljudi će biti u dobru sve dok budu požurivali sa iftarom. Sehur treba odgađati do posljednjeg trenutka, a sa iftarom treba dok ezan zauči Allahu akbar, Allahu akbar, odmah hurmu da se iftarimo ili gutljaj vode, nakon toga obaviti akşam namaz i onda pristupiti jelu ili pristupiti iftaru. Šta se onda dešava sa nama? Govorimo sa nama kao ummetom. Zašto muslimani današnjice imaju najljepšu vjeru za koju uzvišeni Allah kaže da je upotpunio? El jeume ekmeltu lekum dineku. Allah je upotpunio, usavršio vjeru. I na kraju kaže uraditu lekumul islame dina i zadovoljan sam da vam islam bude vjera. Inne dine inda Allahi l-islam, kod Allaha jedini pravac, jedini put, jedina vjera priznata je islam. Svi Allahovi poslanici, od prvog do posljednjeg bili su muslimani. Ma kane Ibrahimu jehudijen, Ibrahim nije bio ni jevrej, wala nasranijen, niti kršćanin, walakin kane hanifem muslima, nego je bio sljedbenik čiste vjere, musliman, wa ma kane minel mušrikin, i nije bio idolopoklonik. Dakle, i Ibrahim i njegovi sinovi Ismail i Ishak bili su Allahovi poslanici i bili su muslimani. I od njegovog roda kasnije preko Ismaila dolazi posljednji Allahov poslanik i svi prijašnji Allahovi poslanici znali su za njega da će doći i svi su ga naravno najavljivali i on je došao da bude pečat svim poslanicima, da nama bude najbolji uzor, najljepši uzor. Šta se onda dešava sa nama? Zašto smo u ovakvom halu? Zašto smo u ovakvom stanju? Zato što suštinski nismo razumili propise vjere. Pazite, još dok je silazio Kur'an, Allah objavljuje, qaletil a'rabu amanna. Beduini kažu, mi vjerujemo. Kul lam tu'minu. Reci, vi još niste vjernici. Walakin kulu eslemna, nego kažete, eslemna znači mi smo prihvatili islam. Ušli smo u islam. وَلَمَّا يَدْخُلِ الْإِيمَانُ فِي قُلُوبِكُمْ Ali još iman, još ta istinska vjera nije ušla u vaše srca. Meni se čini da mi još uvijek se nalazimo dobrim dijelom u ovom stadiju ili u ovom periodu. Imamo puno onih koji fizički, formalno, kada ih gledate, obavljaju propise, ali suštinski ih još uvijek nisu shvatili. Jer vi znate, pored islamskih šarta imamo 6 imanskih. Vjerovanju Allaha i mi kad to nabrojimo, svi znaju, u mektebu nauče amentu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa lijevmil ahir, ali ovaj 6 imanski šart vrlo malo ko prihvata i svata. Wa bil qaderi, mi vjerujemo u Allahu odredbu, hajrihi wa šerrihi min Allahi ta'ala, vjerujemo i da dobro i zlo se dešava sa Allahom voljom i Allahovim određenjem. Međutim, kad god nekoga zadesi kakav musibet, kaže, pa dragi Allahu, što baš ja? Ili imate još goru situaciju, kaže, šta sam ja Bogu zgriješio, pa me ovako iskušava. A kad ga pitaš, vjeruješ li ti u imanske šarte, pa kaže, naravno da vjerujem. Pa vjeruješ li da je 6 imanski šart, vobil kaderi, i vjerujem u Allahovu odredbu,
I dobro i zlo da se dešava Allahom voljom i Allahovim određenjem. Međutim, gdje je to srce koje će to prihvatiti? Kada se neko razboli, kada neko doživi neku nesreću. Ispravno vjerovanje jeste da ono što nas je zadesilo nije nas moglo mimoići. A ono što nas mimoiđe nije nas moglo zadesiti. Kad to prihvatimo, onda je to znak našeg imana. I kad nas nešto zadesi, mi kažemo inna lillahi wa inna ilaihi rađi'un. Allahovi smo i njemu se vraćamo. Koliko naših muslimana to ovdje kaže? Kada ih zadesi kakav musibet. Ili počnu kukat. Majko, mila, pa šta me ovo zadesi? Dakle, većina našeg naroda, ja govorim o onome postotku koji je otprilike 95%, još uvijek nije shvatio suštinu vjere. Zato, braći i sestre, ja bih volio večeras upravo da govorim o onim suštinskim stvarima, a to je na pitanje šta je to što će najviše ljude uvesti u džennet. Šta je poslanik alejhiselam odgovorio? Šta je to što će najviše biti sebeb da ljudi uđu u džennet? Momci, znate li? Večeras ste mi nešto tihi. Ja bih volio malo da čujem od vas. Slobodno. Ko je zapamtio? Šta je to što će najviše ljude uvesti u džennet? Bravo. Takva Allah. I drugo, imaju dvije stvari. Bogobojaznost, o kojoj smo večeras govorili, i lijepo ponašanje. Pogledajte. Takva Allahi wa husnul huluk. Najviše šta će ljude uvesti u džennet jeste bogobojaznost i lijepo ponašanje. Šta to znači? Mi sada sa Allahovom pomoći ulazimo u školu Ramazana. Ramazan nije samo sustezanje, post ramazanski, nije samo sustezanje od jela, pića i drugih stvari koje kvare post. Nego dok postimo, trebamo voditi računa dobro o svojim očima šta gledamo. O svojim ustima šta pričamo, o svojim ušima šta slušamo, o svojim rukama šta uzimamo i o svojim nogama gdje idemo. Kada bih ja bio u prilici malo da prekontrolišem mobitele, šta bih našao sve u mobitelima? Šta naša omladina sluša? Šta naša omladina gleda? Ja sam pitao to mektepsku djecu. Interesovalo me da vidim. Da li najviše imaju Kur'ana snimljenog u svojim mobitelima? Da li imaju ilahi i kaside ili nešto drugo? I onda tek vidimo, dragi roditelji, drage naše majke, nane, dragi naši očevi, djedovi, povedimo računa šta naša djeca gledaju, šta slušaju, s čime i na koji način provode svoje vrijeme, jer to će ih itekako odrediti sutra kroz život. Pogledajte, suština i namaza jeste da nas odgoji. Da se udaljimo od onoga što ne valja, da prihvatimo ono što valja. Suština posta jeste da budemo bogobojazni. Da kad postimo, da to utiče na nas. Da i ako nas neko malo isprovocira, ako neko hoće sa nama da se svađa, šta kaže poslanik alejhiselam kad te neko napadne dok postiš? Da ti samo kažeš ja postim. Dakle, ne želim ni raspravljati. Ne želim apsolutno ulaziti u bilo kakvu raspravu ili svađu. Što znači da onaj ko posti, trebalo bi na njegovoj čehri da se vidi da je on sretan, zadovoljan. A ne ono imate osoba, kaže, nemoj ga dirat, bogati, on posti. Pa što kaže ako posti? Nemoj, kaže, nervozan je. Nemoj, kaže, bogati, ne moš sa njim pričat kad je Ramazan, dok se ne iftari, pa malo dođe sebi, onda, kaže, moš ga nešto pitat. Vela havle. Umjesto da bude sasvim suprotno. Da kad postiš, a znate, to je ova priprema koja bi trebala u mjesecu Ređebu i Šabanu. Pogotovo tu imaju problem oni koji puno piju kahvu i oni koji konzumiraju duhan. Njihov organizam prvih nekoliko dana se žestoko bori. Onda imaju jake glavobolje. Imaju stvarno problema. A najbolja navika je, vidite, to su neke navike koje imaju neki naši ljudi i žene, a najbolja navika u životu je nemat navike. Onda nemate problema. Ako postite ponedjeljak i četvrtak, kako je poslanik alejhiselam postio, redovno, ako postite bijele dane, 13., 14. ili 15. u hidžreskom kalendaru, onda nećete imati nikakvih problema kad dođe Ramazan. Nema ni glavobolje, nema problema sa Allahovom pomoći. Možete bez ikakvog problema ući u post.
I ono što bih ja volio jeste da ovaj Ramazan, poruka moja večerašnja bi bila svima nama, iskoristimo ovaj Ramazan kao da nam je posljednji. Jer to je bio savjet poslanika alejhiselam kada su mu se žalili ashabi da imaju problem sa namazom, sa koncentracijom. Kako da u namazu budu što skoncentrisaniji? On im je rekao, klanjaj namaz kao da ti je posljednji. Večeras, o čemu smo razmišljali na akşam namazu? Jesmo li bili skoncentrisani? Napravit ću ovdje jednu malu digresiju. Kažu da je jedan kadija imao dva sina. I kadija je ušao već u godine dobro i razmišlja kojeg sina da ostavi nasljednika u kadiluku. I kaže ovom starijem, sine, sutra pozovi sve džematlije sa akşama kod nas na večeru. I ovaj stari ode u džamiju i sve redom pozove, puna kuća kod kadije. Svi došli na večeru. Sutradan šalje mlađeg sina, kaže, sine, pozovi sve džematlije sa akşama na večeru kod nas. Kad se vraća on, 5-6 ljudi samo sa njim. Šta je, kaže, ovo sine, sinoć bilo puno džematlija, večeras tako malo na akşamu. Kaže, babo, ja sam stao pored vrata kad su ljudi izlazili iz džamije i pitao šta je efendija učio na prvom, a šta na drugom rekiatu. Ko je znao, ja sam rekao, babo vas zove na večeru. Ko nije znao, produži. Nisi pozvan. E kad bismo večeras testirali, ko bi išao na večeru? Dakle, pogledajte, i kad je izabere ovog mlađeg? Kaže, ti si sine mudri. Dakle, namaz nije samo bitno da se formalno obavi, nego je važno da razmišljamo kada učimo subhaneke, slava tebi Allahu moj i tebi je svaka hvala. Blagoslovljeno je tvoje ime. Veličina ti je nedostižna. Osim tebe drugog Boga nema. Zamislite kad učite subhaneke, pa onda učite fatihu, razmišljate o prevodu fatihe. Znate šta sam ustanovio sad posebno ovih posljednjih dana u posljednjoj godini? U mom džematu mi imamo rad sa odraslima. Imamo djedove i nane, njihovu djecu, imamo srednju generaciju, omladinu i imamo osnovnu školu. Dakle, tri generacije uče kod nas. I onda ustanovimo da većina naših muslimana prvo ne zna gdje se nalazi najvredniji ajet u Kur'anu. Kad ja vas ovako pitam koji je najvredniji ajet u Kur'anu, šta biste vi rekli? Fatiha je sura, ali ajet jedan. Kad ja krenem, vi ćete svi znati. Ja ću samo ponoviti. Ajetul kursi. Pogledajte. Većina se isto prepadne. Isto kao da ih pitam nešto. Bog zna odakle je. A dok krenem ja ajetul, oni svi kažu kursi. Pa vela havle, znate li gdje se nalazi ajetul kursi? Ne znaju. Da se nalazi na 42. stranici u mushafu. Da je to 255. ajet sure El Bekare. I onda pogotovo kad sam ustanovio da većina ili skoro niko nije znao prevod. Domaća zadaća svim generacijama je bila da nauče ajetul kursiju u prevodu. Molim vas. Večeras u amanet vam ostavljam. Da i vi, jer ovaj skup naš večerašnji će imati efekat ako sa njega nešto ponesemo. Zapamtili ste, na 42. stranici, koji ajet? 255. Do Ramazana da naučimo svi. Imamo sutra i preksutra. Za dva dana, to je samo jedan ajet. Na bosanskom ga naučiti. I vidjet ćete kad budete učili ajetul kursiju, koliko ćete je ljepše učiti. Kako ćete više razmišljati o njenoj poruci i značenju tog kuranskog ajeta. A znate šta poslanik alejhi salatu vesselam kaže? Onaj ko poslije namaza prouči ajetul kursiju, od dženneta ga dijeli samo šta? Samo smrt. Subhanallah. Znači, nakon namaza ko prouči ajetul kursiju, od dženneta ga dijeli samo smrt. Onaj ko pred spavanje prouči ajetul kursiju, šta se onda dešava? Allah mu pošalje meleka, čuvara, koji ga čuva cijelu noć. Subhanallah. Pa zar onda ne trebamo se potruditi da to naučimo
i u prevodu i da redovno učimo. I onda navečer kad budete išli na spavanje pa kažete Allahu la ilaha illahu al-hayyul qayyum. Allah je, nema drugog Boga osim njega. Živi i vječni. Ne obuzima ga ni drijemež, ni san. Njegovo je ono što je na nebesima i na zemlji. Dakle, naučite kompletan ovaj kuranski ajet koji je najvredniji u Kur'anu. I onda ćete vidjeti kako će i naš namaz biti bolji. U vrijeme poslanika, alejselatu vesselam, došli su mu da ga obavijeste da ima jedna žena koja pored toga što redovne namaze klanja i pored toga što Ramazan posti, obavlja i na file namaze i post na filu. Ali od njenog jezika niko nije miran u njenom komšiluku. Šta je za nju rekao poslanik alejselam? La hayra fiha, u njoj nema dobra. Hije min ehlin nar, ona je od stanovnika vatre. Subhanallah, pogledajte. I klanja, i posti, i pored toga i na file dodatno. Ali od njenog jezika nisu ostali sigurni. Šta nas onda Ramazan uči? Da trebamo popraviti svoj jezik. Jer poslanik alejselatu vesselam kaže men lem yeda qawla zur, onaj ko ne ostavi ružan govor, wal amale bihi, i postupke po njemu, felejse lillahi hađe, taj nema onda potrebu radi Allaha da ostavlja hranu i piće. Pogledajte poruke poslanika alejselam, to je upozorenje. Braćo i sestre, i vi ovdje u Tutnjevcu, i gdje god insan živio na kugli zemaljskoj, kogod je izgovorio la ilaha illallah Muhammed Rasulullah, trebamo se svi potruditi da promijenimo pozitivno svoj život, jer onda će nam Allah promijeniti naše stanje na bolje. Na pitanje šta je to što će najviše ljude uvesti u džehennem, ovo smo zapamtili, šta će ih uvesti u džennet, je li tako? To je bogobojaznost i lijepo ponašanje. E, hajmo sad zapamtiti, šta je to što će najviše ljude uvesti u džehennem? Jezik i polni organ. To su dva razloga, dakle, jezik nekontrolisani i slijedjenje strasti na nedozvoljen način, to su dva razloga koji će najviše ljude odvesti u džehennem. Pogledajte kako je lijepa ova vjera. Tako jednostavna. Tako nas usmjerava prema onome što je hajr. Samo da Allah dadne lijepa i hajrli muslimanska srca koja će to prihvatiti, shvatiti, razumiti i primijeniti u svom životu. Dakle, vidite, dva najveća razloga, a upravo Ramazan je najljepša prilika da odgojimo i svoj jezik i svoje strasti. A to je da vodimo računa, poslanik alejselam lijepo kaže, men kane yu'minu billahi wal yawmil akhir, onaj ko vjeruje u Allaha i u sudnji dan, fel yekul khayran aw liyasmut, neka govori ono što je dobro ili neka šuti. Subhanallah, koliko je, ako ćeš govoriti hajr, pričaj čitav dan i čitavu noć i nije nikakav problem. Ali zašto mi neke ljude izbjegavamo? Vi imate dosta osoba, dok vas sretnu, kaže šta je to što si danas nešto žut ili žuta. Dok te sretne, šta je to nešto si mi se udebljao? Šta je to danas nešto mi izgledaš nervozan? Da te nije šta snašlo. I onda naravno vi sljedeći put te osobe zaobilazite u velikom luku. Jer imate neke ljude, valjda njihov život uopšte im nije interesantan. I onda se bave tuđim životima. A u stvari da znate, vi ste njima samo ogledalo. Oni u vama vide sebe. Oni u stvari imaju svoje komplekse koje pokušavaju na vama liječiti. I zato je poslanik alejselam i rekao min husni islamil mar i terkuhu ma la ya'ni, od ljepote islama čovjeka je da ostavi ono što ga se ne tiče. Dakle, Ramazan nas upravo uči tome. Bavi se onim što je za tebe hajr, a to je da svaki dan proučimo dio Kur'ana. Možemo li večeras dobiti još jednu zadaću? Koliko nam treba? Jer bit će previše. Večeras smo dobili zadaću da naučimo ajetul kursiju u prevodu. To neće biti teško. A ova druga zadaća je važna za čitav Ramazan, a to je da napravimo sebi lijep plan. Ramazan je dobio ovaj poseban status, znate li zbog čega? Zato što sve što je vezano za Kur'an, za Allahov govor, ima posebnu važnost, posebnu vrijednost. Melek koji je prenosio Allahovu objavu, Melek Džibril,
spušta se u noći Kadr svake godine na zemlju. I on je dobio poseban status. Noć u kojoj je počela objava Kur'ana, inna enzelnahu fi lejletil Kadr, mi smo ga počeli objavljivati u noći Kadr. A šta ti znaš šta je noć Kadr? Lejletul Kadri hajrum min elfi šehr, noć Kadr vrednija je od 1000 mjeseci, subhanallah. Pogledajte, ta noć se nalazi u Mubarek mjesecu Ramazanu. I mjesec Ramazan u kojem se nalazi ta noć, on je dobio ovaj poseban status i kompletan se provodi u postu. I sve što je vezano za Kur'an, vidite, sve je najodabranije. I mi ako budemo provodili dio svog dunjaluškog vremena uz Kur'an, poslanik alejhi selam nas je podučio da će i post i Kur'an na sudnjem danu činiti šefaat za one koji su postili i koji su Kur'an učili. Dakle, Allah će ih stvoriti u obliku osobe koja će se zagovarati ili šefaat činiti za one, pa će post kazati gospodaru, spriječio sam ga da jede i pije i zadovoljava strasti, fešefi'ni fihi, pa mi dozvoli da se za njega zagovaram. A Kur'an će kazati, pogledajte šta, gospodaru, spriječio sam ga da noću spava. Kad neko kaže, efendija, nemam ja vremena, ja puno radim. Kako imaš vremena da spavaš? Kako imaš vremena da gledaš televiziju? Kako ono što hoćemo, nađemo vremena? A ono što nismo baš sigurni, nađemo razlog da to izbjegnemo. Hajmo se popraviti. Hajmo ići da svaki dan u toku Ramazana proučimo dio Kur'ana. Za ovu mlađu raju nek to bude minimalno jedna stranica poslije svakog namaza. Klanjate li redovno? I u toku Ramazana pogotovo, je li tako? Kad god obavite namaz, jedna stranica u prevodu na bosanski da se pročita. A mi odrasli puta 4. Možemo li tako napraviti? 5 puta 4, to je 20 stranica. A 20 stranica, to je jedan džuz. 30 dana u toku Ramazana, uzet ćemo i ovaj jedan dan nedjelju prije, i to će biti hatma Kur'ana ili čitav Kur'an, inša Allahu ta'ala, pročitan u prevodu na bosanski jezik. Onaj ko zna učiti Kur'an u njegovom izvornom, originalnom obliku na arapskom jeziku, najbolja kombinacija jeste da prouči na arapskom i onda pročita u prevodu. Volio bih da svi mi izađemo iz Ramazana, a da dobro znamo prevod Fatihe, da dobro znamo prevod, dakle, prve stranice i posljednje stranice Kur'ana. Prva kur'anska sura je Fatiha, a posljednja? Nas. Pretposljednja? Felek, i onda još pretposljednja? Ihlas, kul huvallahu. Znači, prvu stranicu Fatihu da znamo i posljednju. Kul huvallahu, kul euzubira bil felek i kul euzubira bin nas. Makar to čvrsto da znamo, upo dana, upo noći, da nas neko probudi i pita, da kaže, gdje mi prevod ovih sura, da mi to znamo, jer vidjet ćete kako će nam namaz biti ljepši. Vidjet ćete kako ćemo onda svim ibadetima pristupati odgovornije. Više nam neće biti ibadeti, adeti, nego će biti suštinski, dobri, kvalitetni i kako treba. Jer većina ljudi, nažalost, pristupa ibadetima kao da je to adet, običaj. Hajmo sad, Ramazan je, vrijeme je, hajmo svi u džamiju i onda idu, uopšte ne razmišljaju. A nakon Ramazana neki skroz zaborave adresu džamije. Neka je amnezija, strefi. Vi znate ono kako ima raznih Bošnjaka. Ima oni koji dođu svake godine uz Ramazan redovno. Ima oni koji dođu svake hefte na džumu. Ima oni koji dođu 2 puta godišnje na Bajram. A Omer Hajam bio jedan pjesnik, on kaže, i ja ponekad u džamiju otići znadem, ali ne da klanjam, nego se džadu da ukradem. Nažalost, ima neki koji dođu i tim povodom. Ima oni koji su u politici, pa onda znaju, neće ih birati ako se ne budu pojavljivali. Pa onda on dođe na džumu ili dođe na teraviju, a onda iza toga čuješ, donije li ga, nije mogao sam hodat, gdje je bio na šejtanlucima, na mjestima koja su neprimjerena za muslimana. E to su, vidite, ti kontrasti. To je nešto što je nespojivo. Ako suštinski pristupamo ibadetima, kao što je namaz, kao što je post, kao što je zekjat, jer zekjat je s ciljem da očisti
tutahhiruhum wa tuzekihim biha. Allah naređuje poslaniku alejhi selam da uzme dio imetka od imućnih da bi na taj način ih očistio, a da to bude pomoć onima kojima je pomoć potrebna. I hadž, naravno, suštinski, onaj ko obavi hadž sa halal imetkom, vraća se kući potpuno čist od grijeha kao na dan kada ga je majka rodila. Ako bude obavio hadž, dakle, iskreno u ime Allaha, jer za svako dobro djelo važno su dva uslova, a to je da se djelo čini iskreno u ime Allaha i da se čini u skladu sa Kur'anom i sunnetom. Jer ne možemo nešto uraditi ako nije ispunilo, dakle, ova dva uslova, da to bude kod našeg stvoritelja primljeno. Zato nas, braćo i sestre, Ramazan na najljepši način odgaja. Onaj ko bude ustajao na sehur i postigao bereket sehura, onaj ko bude provodio dane učeći Kur'an, redovno obavljajući namaz, razmišljajući o Allahovim blagodatima koje nam je podario, bit će Allahu zahvalan na nebrojenim blagodatima koje nam je podario i na kraju, naravno, da će dočekivati iftar s radošću. Jer, kaže poslanik alejhi salatu vesselam, li saimi farhatan, postač ima dvije radosti. Jednu kada se iftari, a drugu kada susretne svoga gospodara, jer će za post biti posebna nagrada. Kaže uzvišeni Allah u hadisi kuci, sva dijela čovjekova pripadaju njemu osim posta. Wa saumu li, post je moj. Wa ene erzi bihi, i ja za njega posebno nagrađujem. I šta je još Allah učinio da postači imaju posebno u džennetu? A to je, šta ono imaju u džennetu? Posebna vrata koja se zovu Rejan. Na ta vrata će samo ući postači. I kada posljednji uđe, ona će se zatvoriti i više se nikada neće otvoriti. Allahu ekbar. Pogledajte kakve nam je sve blagodati. Kakve nam je sve posebne vrijednosti Allah odredio. Zar onda ne zavređuje sve to da se posebno i mi potrudimo? Da ovaj Ramazan, kad budemo ušli u njega u nedjelju na večer, ako Bog da, preksutra, da svaki dan koristimo kao da nam je posljednji na dunjalku. A može li biti posljednji? Koliko je onih u vašem džematu ovdje koji su bili prošle godine sa vama, a sada ih više nema među živima? Niko od nas ne zna hoće li iz večerašnje noći izaći živ. Meni je trebalo 4 sahata i nešto iz Vezijskog travnika da dođemo ovdje do vas. Jer se rade oni tuneli tamo kod Vranduka, pa onda čekanja budu malo duža. I sad mi treba još toliko da se vratim. I samo Allah zna šta se može usput desiti. Islamska ulema nas savjetuje: "Iza asbahta fala tantazir al-masa", kad osvaneš, ne očekuj da će živ omrknuti. "Wa iza amsayta fala tantazir as-sabah", a kada omrkneš, ne očekuj da će živ osvanuti. Šta to znači? Spavanje je mala smrt. I svaki dan može biti naš posljednji dan na dunjaluku. Ne znam da ste čuli u Novom Travniku kada je onaj, nažalost, pijani pregazio onu ženu i curicu, mlade. Dakle, ona 30, čini mi se 32 godine, a ona 12-13 godina koliko je imala. Dakle, ni krajičkom mozga one nisu mislile da će to biti njihova posljednja noć na dunjalu. Vjerovatno je ta žena planirala kad se vrate kući da će im možda ispeći palačinke ili možda iskokat kokice pa da će skupa se nešto igrat, razgovarati, ali to je bila njihova posljednja noć na dunjalu. Većina nas ne razmišlja ovako. Mi trebamo razmišljati i raditi kao da ćemo dugo živjeti, ali da se spremamo za susret sa Allahom kao da ćemo večeras sa ovog svijeta seliti. To je ta suština. Zato dočekajmo ovaj Ramazan kao da nam je posljednji. Jer onda ćemo se udubiti. Kad bih ja sad mogao reći, slušajte, večeras jaciju koju budemo klanjali, to je posljednje što ćemo klanjati u životu. Kako bismo onda večeras bili iskreni u našim dobama? Kako bismo drugačije, potpuno drugačije pristupili? E sad zamislite i Ramazan ove godine, da tako dočekamo, da onda i dane provodimo u postu uz učenje Kur'ana i Kerima, da naravno izdvojimo svoj sadekatul fitr na ispravan način, da se potrudimo da što više hajra uradimo, jer kada dođe kraj Ramazana, onda je to period kada Allah oslobađa od džehennemske vatre i kada će posebnu nagradu pripremiti za postače, i to je doista nešto što se ne može vrednovati niti mjeriti sa bilo čim na dunjalu. Ono što je za nas vrlo važno da shvatimo jeste da samo jedan sabah
Ja često to podsjećam sve nas, zato što većina ljudi to ne zna cijeniti. Dva rekata sabahskog sunneta, kaže poslanik ali selam, vrednija su od dunjaluka i svega što je na njom. Zamislite kolika je to vrijednost. Ali mi, nažalost, to ne znamo. Onaj ko uči Kur'an, poslanik ali selam kaže ko men kare harfen min kitabillah, ko prouči jedan harf iz Allahove knjige, ima nagradu dobrog dijela, a svako dobro dijelo se vrednuje desetorostruko. I ne kažem da je elif, lam, mim, harf, nego elif je harf, lam je harf i mim je harf. Dakle, poslanik ali selam nas uči da je svaki harf iz Allahove knjige posebno vrijedan. Ja kad to djeci objašnjavam, koliko u bismili ima harfova? Odlično. Ko je čuo? Koliko ima harfova u bismili? Koliko ima? 19. Puta 10 to je 190. Ja kažem djeci, šta mislite djeco? Kad proučite Bismillahirrahmanirrahim, da dobijete odmah 190 maraka. Kaže ova jedna curica efendija, ja bi onda čitav dan Bismillahirrahmanirrahim, 190. Bismillahirrahmanirrahim. E hajmo tako pristupat. Znate ono kad mi govorimo se vapimo o nagradi, nama se to čini da je to negdje daleko. Bog zna gdje je to i kad će to stići i hoće li stići. A pogledajte, dok im ponudite novac, kako odmah reaguju? Čak i djeca odmah znaju kako bi postupala da što više zarade. E zamislite kad bismo tako bili vrijedni da se trudimo da što više se vapa zaradimo. To bi bio ogroman hajr. E šta mislite sada Hafiz kaže, sutra ko dođe na sabah namaz u ovu džamiju, u džematu Tutnjevac, dobija 1000 maraka. Odmah bi se čitav, svi bi došli iz okolnih mjesta da budu ovdje na sabah namazu. A poslanik ali selam je rekao, dva rekata sabahskog sunneta vrednija su od dunjaluka i svega što je na njemu. Braćo i sestre, za kraj, želim vam prenijeti jednu istinitu priču, jedan istiniti događaj, uz obavezu da ga vi makar prenesete jednoj osobi. Onda ćete bolje pratiti. Jer morate autentično prenijeti, autentično onako kako čujete. Je li dogovoreno? Prije 30 godina iz jedne muslimanske države došao je student na ove naše prostore u komunističku državu da se školuje. Završio je fakultet. U to vrijeme završiti fakultet bila je velika stvar. Kad je on završio fakultet i vratio se kući, njegova porodica se puno obradovala. Naprave svečan ručak, pozovu rodbinu, prijatelje. Kad su ručali, bliži se vrijeme namazu, kažu idemo klanjati. On kaže ja neću klanjati. Dok mi ne dovedete najučenijeg da mi odgovori na tri pitanja. Da mi dovedete najučenijeg čovjeka ovdje u ovom našem naselju da mi odgovori na tri pitanja. Da mi opiše ako Bog postoji, kako izgleda, jer ja ga ne vidim. Kako ću vjerovati u nešto što ne vidim? Drugo, šta je to sudbina? I kako znamo da će se nešto desiti? I treće, kako će šejtan koji je od vatre biti kažnjen vatrom? Vatra to, njega to ništa neće boliti. Jadna porodica, poslali ga da bude pametan, a on se vratio sa puno sumnji. Jel vas ovo podsjeća na nešto ovdje u ovim našim krajevima? Da ima puno oni koji na sličan način, jel da, razmišljaju. I oni njemu nađu najučenijeg čovjeka. Dođe taj alim i on mu postavi ova tri pitanja. Znači, kako će vjerovati u nešto što ne vidi, da mu opiše kako izgleda Bog jer on njega ne vidi, šta je to sudbina i kako znamo da će nešto desiti i kako će šejtan koji od vatre biti kažnjavan vatrom. Ovaj ustane, alim, priđe mladiću i udari mu jak šamar. Mladić je pomislio da on nema odgovor na njegova pitanja. Da ga je isprovocirao, iznervirao, pa kaže, pa dobro, ako već ne znaš odgovore, nisi me morao udarati. A on njemu sasvim smireno kaže, ne sinko, tebi je u tom šamaru odgovor na sva tri pitanja.
Da je nas neko pitao ova pitanja, koliko bismo se mi mislili? Vjerojatno puno. Da se trudimo, da ga ubijedimo, da mu argumente, da mu pričamo. A dedo, vidite kako je bio pametan. Zato je on dobro što je tražio najučenijeg čovjeka. Pita ga dedo, boli li te? Kaže on, boli. De mi kaže, opiši kako izgleda bol, jer ja je ne vidim. Pa kaže on, ne mogu ti opisati kako izgleda, ali je osjećam. E on kaže, isto tako, sine Allaha uzvišenog, ne možemo vidjeti očima, ali osjećamo njegovo prisustvo u svemu onome što nas okružuje. Ko je stvorio ova brda? I ove rijeke, i jezera, i mora, i sve što vidimo i što ne vidimo, dakle, uzvišeni Allah je to stvorio, jer nemoguće da nastane samo. Dakle, mi ne možemo na dunjalu u očima vidjeti Allaha uzvišenog, ali vidimo tragove njegove svemoći i njegovog savršenog stvaranja. Drugo pitanje je bilo sudbina. Ajmo malo brže. Vi malo mi nešto večera sporo pamtite, a brzo zaboravljate. Pa onda malo ostane. Drugo pitanje je bilo šta je to sudbina i kako znamo da se nešto desiti. Pita on njega, jesi ti znao da ćeš dobiti šamar? Kaže on, nisam. E, kaže, sine, isto tako. Ne znamo da je nešto suđeno dok se ne desi. Večeras mi smo se ovdje okupili onako kako je Allah odredio. Već sutra da se dogovorimo, hajmo ponovo se sakupiti, nikad se ne bi sakupili kao što smo danas. Nikada. Da se dogovorimo, evo, sutra, hajmo se ponovo sakupiti, ne možemo biti, niti ćemo biti isti kao što smo večeras. Dakle, znamo da je nešto suđeno tek kada se desi. I treće pitanje, bravo, kako će šejtan koji od vatre biti kažnjavan vatrom? Pita njega dedo, od čega je stvorena moja ruka? Kaže on, pa od zemlje. A tvoj obraz? Pa kaže, od zemlje. Pa ja, kaže, zemljom, udario zemlju, pa kaže, što se žališ? Ovaj, valjda je mašala, imao jaku ruku. E, kaže, sine, isto tako, kada uzvišeni Allah odredi da šejtan prokleti bude kažnjavan džehennemskom vatrom, to će za njega biti bolno. I onda je on ustao, abdestio se i klanjao namaz. Elhamdulillah, izliječen. I to vidite jednim dobrim šamarom. E sad, ja neću kazati da ovdje treba po Tutnjevcu dijeliti šamare, niti šire. Ali jel da ima puno ovakvih osoba kojima treba lijek? Zato treba na lijep način pristupati. Ramazan je najljepša prilika da se pozitivno mijenjamo. Na kraju, uzvišeni Allah kaže: "Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah neće promijeniti stanje jednog naroda dok se taj narod sam ne promijeni. Ako hoćemo da nam bude bolje u Bosni i Hercegovini, promijenimo se mi na bolje pa će nam biti bolje. Ako hoćemo Muslimani Palestine da im bude bolje, Sirije, Iraka, Libije, Egipta, Afganistana i bilo gdje na dunjalku, mi se trebamo mijenjati. Mi se trebamo pozitivno iz korijena sa Allahovom pomoći mijenjati, da prema Kur'anu imamo bolji i odgovorni odnos, da prema sunnetu poslanika alejselatu vesselam imamo bolji i odgovorni odnos, jer je poslanik alejselam rekao, ostavljam vam dvije stvari, nećete zalutati ako ih se budete držali i pridržavali, a to su Allahova knjiga i sunnet njegovog poslanika. Mi imamo sve, samo je potrebna naša draga volja i da suštinski to shvatimo, razumijemo i praktično u životu živimo. Molim Allaha uzvišenog da nam podari svima hajr i bereket još ovaj sutrašnji dan i da preksutra, ako Bog da, na najljepši način dočekamo Mubarek mjesec Ramazan. Molim Allaha da ga u hajru, zdravlju i bereketu provedemo, na najljepši način da provodimo njegove prelijepe dane i presvjetle noći u dodatnom ibadetu i da iz njega izađemo potpuno čisti od grijeha. Molim Allaha da nas pomogne da svakodnevno učimo Kur'an, da svakodnevno upućujemo dove, jer prvi period je period Allahove milosti, središnji dio period Allahovog oprosta i posljednji period je period zaštite od džehennemske vatre. Molim Allaha da nas sve zaštiti od džehennema, a uvede svojom milošću u džennet i da nas nastani u dženneti Firdeus u društvu sa poslanicima, vjerovjesnicima, šehidima, dobrim i iskrenim robovima svojim i da nas napoji sa vrela, nakon čega više nikad nećemo žedniti i da u džennetu trajno i vječno uživamo. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.